Kao što sam najavila, ove srijede govorit ćemo o financijama naše opštine, tačkama dnevnog reda, posljednjeg zasjedanja lokalnog parlamenta i drugim temama vezanim za naš grad sa gospodinom Zoranom Šoškićem, sekretarom Sekretarijata za financije, razvoj i preduzetništvo opštine Nikšić. Gospodine Šoškiću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, ja sam pomenula i u najavi zasjedanje, posljednje zasjedanje Skupštine opštine Nikšić, gdje je usvojen rebalans budžeta za 2024. godinu. Nešto ukratko da pomenemo tu situaciju i zašto je bio rebalans neophodan, koje su to ključne izmjene u odnosu na prvobitni. Pa kada se u toku jedne kalendarske ili, kako ekonomisti kažu, fiskalne godine dođe do povećanja ili smanjenje prihoda, također izdataka, tada se pristupa shodno zakonskim odredbama, da ih sad ne citiram, izmjenama i dopunama odluke budžeta za tu godinu. Ovdje su nastupile jedne i druge okolnosti, znači došlo je do povećanja prihoda kao i do povećanja izdataka. Što se tiče prihoda, budžet je projektovan bio na 31.350.000 evra, dok je rebalansom povećan za 6.050.000 evra ili 37,4 miliona evra. Što se tiče ti prihodi, ukratko, oni se raspoređuju na izdatke i to došlo je do povećanja tekućih izdataka za 580.000 evra, gdje je glavna stavka u svemu tome izdaci za usluge i to uglavnom usluge skladištenja, onda distribucije i lagerovanja komunalnog otpada na, pošto je zatvorena deponija Mislav Do, na deponiju Livade u Podgoricu. Dalje je došlo do povećanja za 1,2 miliona evra transferi institucijama, pojedincima, nevladinom i javnom sektoru, gdje su značajne stavke ukratko u tome. Došlo je do povećanja i socijalnih davanja i obrazovanja i školstva i zdravstva. Također transferi NVO organizacijama, kao i transferi za sport koji su povećani. One najvažnije stavke će navesti za 340.000 evra, od čega je fudbalski klub Sutjeska 220.000 evra, košarkaški klub 100.000 evra i ostali klubovi, ostali preostali dio. Došlo je do povećanja također transfera našim javnim ustanovama za 137.000 evra za njihove programske, isključivo za programske aktivnosti. Došlo je do povećanja prema preduzeća za oko 700.000 evra, čiji smo mi osnivači, od čega je najznačajnije komunalno preduzeće. Upravo iz ovih razloga, zbog drugačijeg tretmana tog komunalnog otpada, u stvari do njegove distribucije na deponiju Livade. Taj iznos je povećan znači za 500.000 evra, povećano je vašoj kući za 120.000 evra, sa milijona, milijon i 120. Povećano je turističkoj organizaciji za 190.000, povećano je parking servisu za 50.000 i to za kupovinu opreme za bolju uslugu svima onima koji će parkirati vozila na javnim površinama. Također, došlo je do povećanja kapitalnog budžeta za 3,3 miliona evra, kao i povećanje obaveza iz nekih prethodnih godina za iznos oko 500.000 evra. Također je povećana tekuća budžetska rezerva za 250.000 evra, a stalna budžetska rezerva za 40.000 evra. Ova stalna budžetska rezerva, da kažem, da je to kao pomoć za nanesenu štetu mještanima Golije prilikom zemljotresa koji se nedavno desio. To bi bilo, znači, ukratko, jasna kako sa prihodne, tako i sa rashodne strane. Jasna raspodjela ovih sredstava o kojima i govorite ovog jutra i govorili ste na zasjedanju lokalnog parlamenta. I kako negdje ocjenjujemo i trenutnu situaciju financijsku u našem gradu, a i ovaj ekonomski razvoj opštine u posljednjih par godina, s obzirom da imamo inflaciju na globalnom nivou, koliko to sve remeti cijelu ovu priču? Što se tiče ekonomske situacije, ona je svih ovih godina veoma stabilna. Trenutno mi na računu imamo 10,7 miliona evra, 10 miliona i 700.000 evra. Prihodi su nam već 34,2 miliona evra ostvareni, znači 10 miliona su izdaci manji za ovu razliku, znači od sredstava sa kojima raspolažemo. Na današnji dan redovno izmirujemo plate sprema naših zaposlenih, sprema naših svih korisnika za izvršene usluge, izvedene radovi i nabavljenu robu. Također, ne čekamo čak
ni onih 30 dana ugovorene obaveze po završetku određenih radova ili isporuke robe. Ako je sve likvidno, ako je sve potpisano od strane nadležnih organa, zašto da ne platimo našim poveriocima kojima su usluge koji su nam na kvalitetan način izvršili određene poslove ili isporučili robu ili tako dalje. Znači, izmirujemo od redovne obaveze za reprogram poreskog duga koji iznosi na godišnjem nivou 1.065.000 evra. Za kolektor za prečišćavanje otpadnih voda također koji na godišnjem nivou iznosi 690.000 evra plus kamate koje nisu male, veoma velike. Tako, ama baš sve obaveze prema svih naših povjerioca izvršavamo dan u dan, tako da je likvidnost ne dolazi u pitanje. Što se tiče ove drugog dijela pitanja, situacija što stalno napominjem prilikom gostovanja pojedinim medijima, tako i na sjednicama Skupštine, ovaj iznos od 10 miliona evra nije nekakav veliki iznos. Mi se moramo racionalno ponašati. Moramo znati šta sve uvodimo u te budžetske izdatke, jer su ograničeni naši prihodi. Samo da vam kažem podatak da smo za budžet za narednu godinu, zahtjevi potrošačkih jedinica su bili preko 40 miliona evra. Mi smo za veoma kratko vrijeme iz nekih subjektivnih razloga se kasnilo sa dostavljom podataka za taj budžet skresali za 2 miliona manje. Čim vide da ima sredstava, a ta su sredstva, opet kažem, nedovoljna za ovoliki jak sistem i veliki sistem. Smanjili smo, znači svak sad želi da dođe do određenih sredstava kako bi unaprijedio svoje djelovanje, svoj dio posla koji mu je povjerila lokalna samouprava ili koje smo povjerili javnim preduzećima ili javnim ustanovama da obavljaju u javnom interesu. Znači, ta sredstva su ograničena, a ona mogu biti još ograničenija povodom ovoga vašega pitanja, da se nadovežem, zbog sveukupne geopolitičke situacije koja je trenutno. Sami znate da je samo jedna korona izbacila, ugrozila cijelu ovu zemaljsku kuglu što se tiče i sa svakog aspekta, pa čak i sa ovoga ekonomskog aspekta. I ona će se, ova veoma složena ta geopolitička situacija, kao i situacija u regionu, kao i po mene, i nesređena još uvijek situacija u Crnoj Gori, politička situacija, može se reflektovati naš budžet. Tako da ova sredstva, što se jednom i desilo, jedan je nemili događaj koji se desio 2003-2004. godine. Jedna eksplozija na Viru je bacila na koljena ovu lokalnu samoupravu 5-6 godina, da su se plate kasnile po 5-6 mjeseci i tako dalje. To je koštalo 6,2 miliona evra. Sama činjenica da 2026. godine možemo da ostane bez egalizacionog fonda, koji je prošle godine iznosio 6,8 miliona evra, ove će godine iznositi blizu 7,5 miliona evra, što čini 20% prihoda, također može ugroziti ove financije. Tako pozivam na oprez, kao što uvijek pozivam na oprez, bez obzira što je izuzetno stabilna financijska situacija, u potrošnji budžetskih sredstava i trošiti tamo ona sredstva gdje su u najvišem javnom interesu. Po mene je to. Najviše mi je javni interes komunalne djelatnosti. Naša dva komunalna preduzeća kojima smo povjerili određene poslove, koji su još uvijek, iako su uložena značajna financijska sredstva u njihovo opremanje, plus i pomoći po raznim osnovama, od financijske i svake druge. Znači, prvo to, pa i zarade zaposlenih. Od nas zavisi od lokalne samouprave 1200 porodica. I ne smijemo ni na bilo koji način ugroziti, zbog ovih ili onih razloga, da 1200 porodica, kao što se dešavalo, ne prima zarade. Jer ovo je veoma veliki sistem i treba mu veoma ozbiljno pristupiti. Opet kažem, situacija je u geopolitičkoj okruženju i kod nas veoma, veoma, veoma krhka i nestabilna. Tako da se i ova financijska stabilnost može časkom ugroziti, kako u ovoj lokalnoj samoupravi, tako i u svim ostalim lokalnim samoupravama. Ali za sve ove 3-3,5 godine izuzetno sam zadovoljan kako funkcionišemo na tom planu. Jasno. Evo, negdje da pomenemo i te subvencije kada su možda naše dame i preduzetnice u pitanju, ali i određeni poljoprivredni subjekti. Da. Što se tiče subvencija za žensko preduzetništvo, one su 40.000 evra. To je veoma mali iznos. Mislim da i to treba povećavati u narednom periodu. Međutim, upravo zbog svih ovih drugih stvari ostavljena je veoma neka mala mogućnost, nažalost, što taj slabiji, da nazovem slabiji pol, mada nije slabiji, izgleda je puno jači nego što je ova druga strana. Mala su ta izdvajanja, veoma mala.
Što se tiče subvencija u poljoprivredi, oni su i najviši u Crnoj Gori. Mada bih volio da one budu puno, puno, puno veća. Mi za subvencije za otkup mlijeka na godišnjem nivou 360-370 hiljada za premije osiguranja za mlijeko, jer mi subvencioniramo 4 centa po jednom litru. Ove godine rebalansom smo uvećali, jer je veća otkup toga mlijeka još za 80 hiljada. Subvencije za razvoj poljoprivrede smo projektovali budžetom za ovu godinu 100 hiljada evra. 40 hiljada evra smo za krompir i tu se javilo 95 naših individualnih poljoprivrednih proizvođača, tako da smo im do određenog iznosa izvršili subvenciju u nabavci sadnog materijala, znači za krompir. Također 15 hiljada evra smo premije osiguranja za stoku također subvencionirali ove godine. Tako da sad je završio se javni poziv. Već obilazimo znači ove subvencije za bunare. Međutim, nažalost, ne znamo o čemu se tu radi. Mali je odziv naših individualnih poljoprivrednih proizvođača. A imali smo, tu smo subvencije uveli baš po njihovom zahtjevu, pa imajući i u vidu i visoku cijenu vode. Jer ti poljoprivredni proizvođači, bilo u ratarskoj, bilo u stočarskoj, bilo u bilo kojoj drugoj vrsti proizvodnje, troše velike količine vode, pa bi im samim tim bunari puno značili. Mi smo javni poziv raspisali, a i programom za stimulaciju u poljoprivredi smo naveli ukoliko dobiju, prijave se put države, jer i oni sličan tender javni poziv raspisali, ukoliko dobiju od njih sredstva, mi ćemo, oni dobiju 50% od države, mi bismo još 30%. Ukoliko ne dobiju sredstva od njih, mi bismo još 50%. Nažalost, nije se prijavio, ama baš ni jedan koji je dobio premije tu vrstu subvencija od strane države. A veoma je mali, a ostavljen je rok sve do 30. oktobra da se prijave na naš javni poziv. Tako da razmislit ćemo do godine da li ćemo ovu subvenciju raspisivati zbog malog poziva, odziva naših sugrađana. To je bila jedna značajna, čini mi se, injekcija našim poljoprivrednim proizvođačima koja neće biti iskorišćena. Neobična situacija, zaista. Eto, objasnili ste i naši sugrađani su upoznati sa situacijom, pogotovo u tom ljetnjem periodu kada dolazi do suša i restrikcija sa vodom i koliko bi to značilo i svim poljoprivrednim gazdinstvima i ljudima koji se bave tim poslom u cijeloj toj priči. Ali eto, možda nas i slušaju ovog jutra pa razmisle o ovoj temi. Da pomenemo negdje i projekte koji su u planu i eto, do kraja ove godine i možda planom predviđene za narednu. Koji su to po vama ključni za razvoj Nikšića? Pa što se tiče projekata za razvoj Nikšića, ja mogu da govorim isključivo ovo što je odrađeno iz kapitalnog budžeta države. Najviša investicija je televizija Nikšić, oko 5 miliona evra. Vatrogasni dom naš, 3 miliona i 700 hiljada evra. Biće to unije učešće kao što je i ovdje bilo i lokalne samouprave. Raspisani su tenderi pri kraju ove godine za preslačenje ulica, rekonstrukciju i sanaciju u užem gradskom jezgru, jer su uglavnom akcenat je bio što se tiče perifernih naših mjesnih zajednica, postupajući po zahtjevima predstavnika mjesnih zajednica i samih mjesnih zajednica. Tako da to ukratko bi bilo to što se tiče iz toga kapitalnog budžeta. Što se tiče drugoga, što se tiče razvoja, investiranja i gdje bi se možda lokalna samouprava mogla nekakvim svojim subvencijama da privuče domaće i strane investitore, mislim da je neiskorišćeno područje, znači poljoprivrede je još uvijek, kao i turizma, jer Nikšić je bogom dat za razvoj turizma. Počiva na vodama, sa veoma grad smo koji ima daleko najviše voda, ovih jezerskih voda, tu bi mogao i sportski i edukativni i zdravstveni turizam da se razvije. Ja sam i predlagao da se napravi kao ogledno jedno ribarsko selo na Krupcu ili na Slanom jezeru. A ja mislim da bi za godinu, dvije dana bilo više tih ribarskih sela gdje bi djeca sa posebnim potrebama i ne samo iz Crne Gore, iz regiona dolazili, jer oni izuzetno vole vodu. Tu bi dolazili i ribolovci iz
cvijete, jer mi imamo neke autohtone sorte naših riba. Imamo ribu koja ne postoji nigdje u svijetu, što mnogi naši sugrađani znaju. Primjer radi u Sloveniji, u jednoj maloj rečici, po $250 dolazi iz Amerike, iz zemalja Evropske unije, za jedan dan plaćaju samo tu ribarsku dozvolu. I ribu koju ulove, slikaju se i vrate nazad. Znači, Nikšić bi na tom planu, znači, toga i etnoturizma, i zdravstvenog turizma, i mnogo čega drugog moglo da prihoduje veoma velika sredstva. A da bi se to odradilo, mora se stvoriti neophodna i infrastruktura, što se toga tiče. A i vidimo da nemamo ni smještajnih kapaciteta da bismo privukli. Evo, ne možemo ni neke sportske klubove dovesti u Nikšić i tako dalje. Puno toga hvali. Puno toga treba razmisliti na nivou lokalne samouprave i države. Neku strategiju, sama opština mora svoju strategiju razvoja napraviti gdje i kako i u kojem planu da se kreće. Ne može se samo otvarati samo trgovine, samo kafane. Moramo se okrenuti i nečem drugom. Jer to je samo prelivanje sredstava. Doći će sutra Lidl, doći i Big Fashion. Ovdje imamo i ove naše trgovačke centre. To je samo prelivanje radnika iz jedne i drugih. Uništavamo ove male trgovine, a dolaze neki drugi. Što jeste dobro što se tiče konkurencije i svega drugoga. Međutim, nadam se ti novi koji će doći da će ipak uticati na smanjenje cijena. Mene ovo sve liči da se ovi veliki trgovački sistemi dogovaraju oko cijena, što je zakonom o zaštiti kod konkurencije nedozvoljeno. Međutim, to je veoma teško i dokazati. Tako da je ova rast inflacije, ovo sve što se desava, produkt svega toga. Nije to samo produkt programa Evropa 1 i Evropa 2, nego je određena porasla količina novca u opticaju. Samim tim su otišle i te cijene. Nekad se nije moglo to raditi. Ja sam nekad bio direktor najviše trgovine u Crnoj Gori po obimu prometa. Tako tada smo imali limitirane cijene u veleprodaji koje su se kretile od 3-5%, u maloprodaji do 11-12% i nije se moglo više. Ama baš za sve vrste proizvoda. A ovako određivanje, fiksiranje i zamrzavanje ovih cijena mislim da neće dati određene efekte. Treba sasvim nekakav drugi pristup prići tome. Tako i u farmaceutskoj industriji, tako i u bankarstvu. Apsolutno je jedna nelojalna konkurencija. Idu sa nečim, upravo anuliraju sve ove efekte koja vlada pokušava da uvede sve u interesu zaštite standarda naših sugrađana, jer plate nominalno rastu, a realno padaju. Upravo jer sve manje proizvoda možemo da kupimo za neuporedivo veću zaradu. Upravo sam to, evo, slušajući vas, htjela da vas pitam. Neritko se čuju komentari građana da prosto šta bi radili da nije došlo i do povećanja zarada i do, evo, ovih programa Evropa sad 1 i 2, a da su cijene nastavile da, kao što kažu, divljaju. Prosto bi bilo nemoguće preživiti, ali eto, da se nadamo da će se nešto po tom pitanju stabilizovati i urediti, da prosto se zaustavi taj trend rasta. Pa ja nijesam za centralizaciju. Ja jesam za slobodnu konkurenciju. Međutim, ipak se mora, jer ovo je veoma malo tržište. Veoma je malo tih trgovačkih centara. I sve mi ovo liči na dogovor između njih. Da li ciljani ili spontani, ili samo tržište diktira da gledaju jedne i druge. I samo izvlače ova sredstva od naših sugrađana. Sami vidite kolika su cijene životnih namirnica, što je katastrofa. Plate su nam 10 puta manje nego u pojedinim zemljama, a cijene osnovnih životnih potreba su nam identične, čak i više nego u ovim drugim zemljama. Znači, neka se mora i centralistički, normativno urediti određena oblast. Dokle, ipak se nešto ne ustroji u ovoj Crnoj Gori. Upravo ovo što je nekada važilo, važile su cijene za sve vrste artikala. Za sve vrste artikala veleprodajne se znale koliko je, maloprodajne se znale koliko je. Normalno, tu se ukalkulišu marže, kolike su im i zavisni troškovi koji su prevoza i mnogo čega drugoga. I te cijene nije se mogle da divljaju. One su bile sasvim niz godina identične. Međutim, sad toga više nema. I stvara se jedna fiktiva da se na određeni način bolje živi, da se može. Međutim, osnovne životne namirnice su izuzetno velike. Što se tiče garderobe, bijele tehnike, ne. Ali vi ne možete više od osnovnih životnih namirnica i drugih potrepština, goriva i mnogo čega drugoga,
Dobro je što su zamrznute još uvijek. Evo vidjet ćemo od nove godine koliko će to sve izgledati. Cijene električne energije, ako poskupe, opet će to biti generator za povećanje cijena. Tako da će ama baš sve anulirati. Mora se naći jedan drugčiji pristup od strane države kako da se sve ovo reguliše. Gospodin Šoškiću, dosta savjeta i poruka od vas ovog jutra. Hvala vam na tome i hvala vam za vrijeme izdvojeno za Televiziju Nikšić. Hvala i vama.